Javni poziv raseljenim licima, izbjeglicama i povratnicima u Brčkom da podnesu zahtjev za obnovu stambenih jedinica resorno odjeljenje vlade distrikta objavilo je još u januaru prošle godine. U međuvremenu aktivnost je dovedena do kraja. Poznati su korisnici sredstava po navedenom programu za ovu godinu. Za ove namjene po ovom projektu koji se financira iz budžeta Brčkog distrikta u 2023. godini je vlada Brčkog distrikta izdvojila 210.000 maraka. Što se tiče javnog poziva, dakle, naša prvostepena komisija je zaprimila 80 zahtjeva za obnovu. Odrađen je posao na prikupljanju dokumentacije, snimanja objekta itd. Preliminarna lista, kaže Softić, objavljena je prije mjesec dana, što je svim zainteresovanim omogućilo da ulože prigovor drugostepenoj komisiji, naravno ako imaju primjedbe bilo koje vrste kada je realizacija ove aktivnosti u pitanju. Mogu reći da evo, mi danas imamo situaciju da je drugostepena komisija okončala svoj posao, te smo utvrdili konačnu rang listu korisnika ovog vida pomoći koja će biti svim zainteresovanim dostupna putem naše internet stranice, internet stranice odjeljenja za raseljena lica i izbjeglice stambena pitanja, kao i putem oglasne ploče odjeljenja. U zavisnosti od stepena oštećenja objekata kreću se iznosi sredstava koja se dodjeljuju, s tim što pojedinačan iznos ove godine ne može biti veći od 19.950 konvertibilnih maraka. S tim da korisnici potpisuju ugovor sa odjeljenjem za raseljena lica i izbjeglice stambena pitanja, njima se isplaćuje novac na račun u iznosu građevinskog materijala koji je neophodan za obnovu njihovih stambenih jedinica. Korisnici su dužni u skladu sa ugovorom da taj novac utroše namjenski, a odjeljenje će svakako pratiti realizaciju i namjenski utrošak tih sredstava. Što se tiče ostalih redovnih godišnjih programa obnove, odnosno rekonstrukcije u ratu oštećenih objekata, i tu stvari ne tapkaju u mjestu, kažu u odjeljenju za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja vlade Brčkog distrikta. I u tom dijelu aktivnosti javni pozivi su odavno raspisani. To je javni poziv za osobe koje se žele integrisati u lokalnu zajednicu, te javni poziv za sanaciju i rekonstrukciju ratom oštećenih stambenih objekata u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine. Što se tiče ta dva poziva, dakle, komisije, prvostepene komisije, aktivno rade na prikupljanju neophodne dokumentacije radi vrednovanja i validacije pristiglih prijava. Preliminarne liste za ova dva programa trebalo bi da uslijede tokom narednih 15 dana, kaže Amir Softić.